Sretni su danas mještani sela Tuzinje na Pešteri. Dobit će svoju džamiju. Do sad klanjali u jednom objektu, kažu, 300 godina starom. E sad će imati svoju, lijepu, novu. Salam alaikum. Alaikum salam. Evo, Tuzinje broj 30 kuća. Da. Nema više. Jeste. I evo danas kamen temeljac za vašu konačnu džamiju. Da ne klanjate u onoj 300 godina starom objektu. Jeste. Jeste sretni? Pa sretni smo. Prvo bih htio da se zafalim Muameru Kurtanoviću Hadžiji što je dao ovoliki plac većinom to te 20 ari za ta objekat u Vakofiju ga. Nemo se zafaljujem. Zafaljujem se i Ljazu Kurtanoviću što je pokrenuo ovu akciju da se radi ova džamija u selu Tuzinu, jer nismo imali taj objekat za to klanjanje. Bio je star 300 godina, zidovi koji nisi mogao da očistiš od buva i radnja ti životina. Tako da smo sretni što smo dobili ovu džamiju. Zahvaljujem se svim onim dobrovoljnim ljudima koji te učestvovati u ovaj objekat, ove džamije, da ne vaju na predu, da ne ukrasu selo i naš kraj. I tako, zahvaljujem se isto i vama u ime sebe svoje i u ime svih dobrovoljnih građana. Tako. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Da budete sretni i eto, da je još jedna Allahova kuća krasi, evo i vaše selo. Taman, tako, hvala vam. Hvala vam. Hvala alaikum. Alaikum selam. Ja sam iz Tuzinja, živim u Sjenici, eto, došao sam danas ovdje da podržim ovu akciju. Drago mi je zbog toga što se radi džamija. Svi smo srećni. Bićemo uvijek tu. Eto. Neka vas zdravlje služe i neka vam je sve sa hajrom. Hvala vam, živi bili. Hvala, salamu alaikum. Alaikum salam. Dedo Kurtanović Nedžib, 83 godine iz sela Tuzinja. Salamu alaikum. Alaikum salam. Kako ste, dedo? Pa dobro, što vi radite? Evo, mi došli ovdje da nekako podijelimo radost sa vama. Ako Bog da, u ime Allaha, sve će dobro biti. Što znači za vas? Evo, sad ćete konačno dobiti svoju džamiju. Znaš što znači? Ovo selo što ga vidiš, ono je bilo prema ovim selima kao što je Amerika danas prema državama. Ali ode mladeš cio, ostade ode svi, arđava sela i digoše džamiju. Ovi otuti Nemačke, hoćemo mi, turimbo okupa me, te ako vide sudbina, hoćemo to da gradimo, da namestimo. Radio nija starija hatara. I mladež imamo dobar, sve. Eto tako je to. E pa da vas zdravlje služi. Eto, amin, i ti da si zdravo i živa. Ako Bog da, skupa s vama. Ako Bog da. Eto. Ali ja treba da je malo prvi. Neka, ko će prvi to sad. Nećemo o tom ko će prvi. Jeste. Kome bude vakat, jeste. Tako. E, da onda da zajedno budemo i kad se amina, bude očarala. Ako Bog da, hoćemo. Ako Bog da, salam alaikum, dedo. Alaikum selam. I dedo, Arif, naš Arif Mujezinović je sela Ugao. Ništa vam nije bilo teško da danas dođete ovdje da podržite, ma, da zajedno gledate kako se postavlja kamen temeljac za a zamiju. Da, kako, pa to mi je velika radost, to je da čekam, to mi produžava život. Na ovakve stvari, na ovakve skupove. Vi u Uglu imate lijepu džamiju. Imamo to. E sad, ovdje će stanovnici i ovog sela da dobiju svoju džamiju. Jeste. Sigurno će biti lijepa. Treba da bude lijepa, sigurno. Šta to znači, dedo, za one koji su ostali, a čija su djeca otišla? Je li to možda znači da stvarno ste dobru djecu odgojili? Pa i jesu otišla, ali nisu zaboravila svoj kraj. Pa, gledalo se malo ranije kad se ženilo, odakle se ženi, kakvi je ljudi, kakvi vernika, sve to je ta grana tako malo to počerala, te hvala Bogu, dobro je uvijek to vezano za ovake stvari, za islam. E pa eto, dedo, da vam danas bude ovdje lijepo i sa vam s hajrom, naravno. Amin, jarabi, i vi da se zdravo, uvijek na dobru da se susrećemo. Ako Bog da, inšala. A do duše i ova što reče, ovo što go je Njihnovija Kurtanovića, bilo je dobro uvijek. A vi ste, kako? Ja sam... Moja rođaka, on je zet nama. Zet. Bala, niste mogli boljeg zeta da nađete. Svi su ni dobri, ali ovaj je dobar. Ko domaćin dobar, ko vernik dobar, ko čovjek dobar. Zdravo bio. Pa mogu li ja reći da je dedo Arif najbolji? Pa ne znam. E, a vi sad čuvate... Ne mogu ja nijednoga zeta. A znaš šta je, zet je ko staklo.
Pa dobro. E, ne mogu ja da uvrijedim one druge. Nećemo da pukne ni jedno, jeste. Ali neka nam deda Arfa da ga lako dobar živi. Je, dobar je, ali, i ove njegove dobro, rumene dobro obraze. Dobro su mu deca. Ako Bog da. Ta od Iva rodila dobru decu, a izgajili onako pravilno da su muslimani i ljudi. E, tako je. Da se živi i zdravi obojca i ja sam. I ti da se živa i zdravo i da ti Bog da. Zdravlje. Zdravlje. Žene, ti tebe i tebe se dojde. Ja kad sam bio kad tuja godina, ej, nisam ni mislio, a Boga mi sa to. Nisam mislio doći sa toga. A nisam mislio ni to. Hvala vam sve, vam shvaru me. Ti kažem, ovo je najviša radost za nas. Ovo je radost naša velika i hvala onijem koji su ovo pomogli i organizovali. I hvala onijem koji pomažu i dalje. Za u našu džamiju da namestimo, da imamo da se zanimamo i da imamo ovo dobar položaj ovde. Lijepo, prilaz dobar. Sve dobro. I nema nikakvih problema za ništa. Niko nema da se buni za ovo. Sve ovo lijepo. Nema to šta, ovo je sve dobro, lijepo. Jedino to što nemamo malo puta, ali da ako Bože dade Bog ovu pomoć, pa da vidimo i da imademo ovoga puta, da imademo ovoga asfalta. E, i bit će to, ja kažem, ja to računam, da će to bi sigurno, ta pomoć i ta put. Ovo smo očekivali davno, pa nije moglo sve da se to sredi, sve čekalo vrijeme da svoje držinje, sve svoje vrijeme. Ja ne bi mogao šta drugo dati. Hvala tim našim i donatorima i koji organizuju ovo i koji pomažu i daju. Ovo treba veliki raskir pa da to ide i da velja. E, hvala vam lijepo. Assalamu alaikum. Aleikum selam. Gospođa sam Miha Kurtanović. Kurtanović, rođena u Tuzinju i završila 4 razreda. Onda dalje živim u Pazaru. I danas došli ovdje. Danas došla. Mnogo mi je drago što ovo... Ipak smo tu rođeni, treba da imamo nešto svoje, da ostane i za naše sljedeće generacije. A što ćete ljepše nego džamiju, jel? Pa da. Jeste fino spremile hranu? Po nešto, svi po nešto, uglavnom bit će zakuska. Eto, vrijedne žene, hvala vam lijepa. Hvala i vama i hvala što ste posetili naš kraj. Hvala lijepo, samo lijepo. Mnogo toga zanimljivog je vezano za ovo selo Tuzinje. Eto, prve hađije koje su odavde otišle, koja je to bila godina kad su pješke otišle? Čini mi se da se negdje pominje 1912. godina. Oni su otišli peške, otišao je otac i sin Kurtanovići su bili, to su mi baš dođe mi prade jedno neki ovaj. Otac je umro kad je klao kurbane, a onda je sin i on umro i tamo su ukopati, nisu se ni vratili. Dok su im one darove donijeli Crnogorci iz Rožaja, Rožajci ovamo. I prvi imami s ovih terena Peštera su isto Kurtanovići, oni su dugo godina držali džamiju Ugo. Oni su prvi koji su držali džamiju Ugo. Sad većinom i zovemo Kurtanovska džamija. Ugao. Ugao, vašem uglu. Našem uglu, pošto je to najstarije džamije ujedno bila na ovim terenima. Zato ste vi dobili prelijepu džamiju. Pa mi smo prelijepu džamiju dobili, mi smo je renovirali, jer sve smo gledali da to bude u onom starom obliku, da to tako ostane. A sad ova koliko će im značiti? Kažu, svi su klanjali ovdje u nekoj staroj, 300 godina staroj. A to je bio jedan manji onako mejte. Ovo će biti stvarno i jedan ukras sela. Mene mi je mnogo drago što će baš odik džamija baš na ovome mjestu da se nagradi u Tuzinje, gdje smo mi smatrali da je to faktički tad u to vrijeme izvor islama kod nas. Jer su bili veliki broj efendija, Kurtanovići, Dragolovčani, da li imalo još od neki, ja se izvinjavam, ne znam, ali znam sigurno za te Kurtanoviće da su oni bili prvi imami, prvi hadžije i zaslužili su sigurno da ovo bude najradosniji dan za njih danas ovdje. I ko bi ovo znao, i ko bi ovo sve znao bolje da nam ispriča od našeg učitelja Izeta Mujezinović. Recite mi još samo na kojoj smo sad nadmorskoj visini. Pa ja mislim da se radi negde o 1100 i nešto metara, tako je. Kako je ovdje zima u Tuzinju? Pa zime su slične, jer je Pešterska visoravan kao Tuzinje, kao Ugao, kao Karajukće bunarima. Sad su se malo promijenile klime, a ranije je bilo stvarno do minus 38, 39, nekada i 40, ali nije smelo to da se javlja zbog neke alarmantne situacije, se ne bi proglašavala vanredna situacija, ali mi smo navikli na te temperature. Ovdje su pretežno ljudi zdravi,
ovi stari ljudi što i sad ovde vidite, oni nikada, mi se čini, nisu nišli kod doktora, dok sad ova omladina što je krenula po svijetu i ova vidite i sami. Kakva je situacija? Ovdje svi imaju više od 80 godina. Oni imaju svi više od 80 godina, oru, kose, više izdrže da rade nego njihova deca sad. A vi ste posebni pešterci. Pa, što je bi, svemu posebni. Što bi rekao muftija, ja ga moram citirat, kaže, zar su ovi vetrovi oterali ono i ostao im je samo čist mozak da razmišljaju zdravo i da znaju šta valja, šta ne valja. E, tako je. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Selam aleikum. Aleikum, selam, hvala vam što ste nas posetili i što ste nam uveličali ovo naše današnje veselje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Uvaženi musafiri, poštovani prisutni, evo predvođeni kuranskim ajetom وتعاونوا على البر والتقوى, sastali smo se ovdje zarad još jednog hajrli projekta, a to je postavljanje kamena temeljca za izgradnju džamije u selu Tuzinju. Prije početka zvaničnog programa ja bih zamolio našeg
vršioca dužnosti muftije Sandžačkog, zamolio bih ga da nam prouči par ajeta iz Kur'ana. Muftija Bujru. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب صدق الله العظيم. Allah da nagradi našeg muftiju koji je proučio ajete svojstvene za ovaj događaj i za ovaj skup. Nalazimo se, poštovana braćo i sestre, u selu koje je svojevrstan epicentar Pešteri. U selu Uleme i Velikana. Želja nekadašnje Uleme ovog sela je bila vjerovatno da se podigne nekada džamija. Žao nam je što nisu uspjeli da dožive taj moment, ali evo današnji prisutni svjedoče da su njihovi potomci ponijeli taj amanet i preuzeli na svoja pleća podizanje ovog hajrli projekta Allahove kuće u ovom mjestu gdje Allahove kuće nije bilo. Jedan od najzaslužnijih zbog toga što smo danas ovdje ovim povodom je zasigurno i inicijator ovog projekta i glavni donator izgradnje džamije u Tuzinju, naš Iljas Kurtanović, pa ga ja pozivam ovom prilikom da se kratko obrati skup. Eselamu alejk, draga braćo. Eto, ja bih samo nakon da vas poselamim u ime sviju nas i naše musafire koji su tu, ne bi ja duže da duljim, pa da prodam drugom. Allah da nagradi našeg Iljaza. Počašćeni smo danas delegacijom, najvišom delegacijom Mešehata Islamske zajednice u Srbiji, predvođenom Mevlud Efendijom Dudićem. Pa bih ga ovom prilikom pozvao da se kratko obrati skupu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم أستعيذ بالله إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Sadakallahul azim. Poštovana braćo, majke i sestre, uvaženi prisutni, evo danas u ovom mubareć danu prvog mjeseca nove muslimanske godine u mjesecu Muharremu 1440. hidžretske godine 6. oktobra sastali smo se ovdje u ovom, na ovom parčetu Allahove zemlje, na Pešterskoj visoravni, na prostoru Medžlisa Islamske zajednice Sjenica, da nakon
obavljenog podne namaza položimo kamen temeljac za Allahovu kuću, da gradimo džamiju. Džamije su Allahove kuće, kao što i sva zemlja pripada Bogu Dželešanuhu, Allahu Dželešanuhu. Prije izvjesnog vremena Muamer Kurtanović je odlučio da dio od sebe uvakufi, da dio svoje babovine za vakuf i da ta zemlja postane otuđena od njega i trajno dobro ili sadaka. Tada je rekao: uzmite koliko god vam treba, izaberite gdje vama odgovara. I evo, za vrlo kratak period sva procedura je sprovedena i ovo parče zemlje ima danas drugu ulogu. Ono je vakuf i sve dok postoje nebesa i zemlja ne smije služiti drugoj svrsi osim vakufu. I onaj ko pokuša da promijeni ili otuđi vakufsko dobro, on neće imati nikada selameta. Naši preci znali su šta znači vakuf i vakufsko dobro i zato su ga prenosili sa generacije na generaciju, čuvali, bojali se vakufskog haka. Na naše generacije je danas da i mi tako postupamo. Svaka generacija ima svoju sudbinu, svoje određenje. Na našoj generaciji je pala sudbina da povratimo ono što je otuđeno i otut i oteto od islamske zajednice. Zato svakom čovjeku se pruža prilika u koji saf će da bude, od branitelja ili od imača, graditelja ili rušitelja. Budite ponosni, braćo i sestre, da ste branitelji, da ste graditelji. I evo, ovaj emanet koji je nama danas predat ovde, ovo parče zemlje, ovaj vakuf, on će, ako Bog da, služiti svojoj svrsi dok je svijeta i vijeka. I ja molim Allaha Dželešanuhu da ukabuli ovaj vakuf našem vakifu i njegovoj porodici, da mu upiše u dobra djela i da mu bude trajna sadaka i ovoga i onoga svijeta. Naš Ilaz Kurtanović zajedno sa mještanima Tuzinja, zajedno sa svojom porodicom, mještani Tuzinja, oni koji su ovdje i oni koji su otišli u bijeli svijet, nisu zaboravili ko su i šta su. Nanijetili su da počnu da prave džamiju svoju, kako bi se odužili svojim časnim precima, roditeljima i djedovima. I evo, za manje od 12 sahata ovo smo organizirali danas ovdje. Sinoć u kasnim, jako kasnim satima smo sve ovo izdogovarali. Nismo mogli brže i nismo imali drugačije mogućnosti. Došli smo da vas, evo ovdje, da vam se zahvalimo
i došli smo da zajedno proučimo dovu, da udarimo temeljac za džamiju koja će, ako Bog da, prkositi prostoru i vremenu, koja će biti simbol mira, simbol istine, simbol pravde, džamija u koju će se Allahu padati na seđdu, džamija koja će čuvati ove mještane i sve prolaznike koji budu prolazili ovim prostorima. Braćo i sestre, Allaha molim da sve one koji su bili sebetom našeg današnjeg okupljanja nagradi svakim dobrom. Ova džamija se pravi bismillah, u ime Allaha dželešanuhu. I ona je uperena samo protiv onih koji mrze, koji ruše, koji razvaljuju, koji razgrađuju. A ona će biti, ako Bog da, otvorena, i ona je na usluzi i u izgradnji za sve one koji žele u ime Allaha da daju od sebe, za sebe i svoju porodicu. Neka ova džamija, a ovo je četvrta džamija u posljednji mjesec i po dana kojima smo položili kamen temeljac na prostoru Medžlisa Islamske zajednice Sjenice, bude ponos vas mještana, svih muslimana Sjenice i Peštera i svakako Sandžaka i čitavog ummeta Muhammeda alejhi salatu vesselam. Prije nego li proučimo dovu, želim da vas podsjetim da je danas sa nama i narodni poslanik, akademik dr. Muamer Zukorlić muftija, koji je želio da bude ono što je i bio prethodnih 20 godina, dio svih naših radosti, a posebno kada su se udaraju kameni temeljci za izgradnje džamija, te ga ovog puta pozivam da vas, da se obrati. Muftija Bujrum. Bismillahirrahmanirrahim. Poštovana braćo, uvažena ulemo, eselamu alejkum rahmetullahi wa barakatuh. Evo smo danas ovdje u selu Tuzinje na Pešteru, na mjestu gdje je stotinama godina postojala svojevrsna karaula vjere, mjestu koje je dalo ulemu hadžije, mjestu koje je zračilo vjerom i svim onim što može da procveta iz vjere i da bude plod vjere. Džamije su mjesta u kojima se muslimani napajaju dobrom, u koje dolaze vjernici kao što seljani dolaze na bunar da zahvate čiste vode. Voda obezbjeđuje nastavak biološkog ljudskog života, a džamija obezbjeđuje nastavak ljudskosti. Džamija je bunar sa koga se zahvata znanje, uputa i ono čime će se napojiti duša. Sa bunara napajamo naše tijelo, a iz džamije napajamo naše duše. Nije slučajno što naše džamije izgledaju ovako kako izgledaju. Unutrašnjost džamije je jednostavna. Ne šara se, ne kiti se. Bitno je da je čisto, kvalitetno i toplo. Ambijent skrušenosti i pokornosti, ambijent u kome mi vjernici spuštamo naša čela na seđdu, priznajući samo stvoritelja
kao gospodara. Vanjski izgled džamije nije slučajno ovakav kakav jeste. Kubat ili kupole simboliziraju nebo. Nebo kao orijentaciju našu prema Bogu i prema budućnosti, prema budućem svijetu, tačnije prema vječnosti. A munare, zašto su takve? Zašto su tako vitke, visoke i prave? One su simbol našega dostojanstva i naše slobode. I zato gdje se god podigne džamija sa kupolom, to znači ovjera naše prave duhovne, idejne i moralne orijentacije prema Bogu i prema vječnosti. Zašto na ovom prostoru, kroz cijelu našu historiju muslimansku, je toliko pridata važnost munarama? Kod ostalih muslimanskih kultura i civilizacija, nekih, ali čak većine, nećete naći da se toliki značaj daje munari kao kod nas. To je zapravo odraz dubine našega identiteta, kojim se određuje naša ponositost i naša zakleta opredeljenost prema slobodi, prema dostojanstvu. Munare su simboli naše slobode. Munare su simboli našega dostojanstva. I zapravo takav treba da izgleda vjernik kao džamija u svojoj unutrašnjosti, da bude pokoran samo stvoritelju. A njegova vanjskost treba da bude ukrašena dostojanstvom i da se nikada ni pred kime ne savije, ni pod kojom čizmom, ni pod kojom silom, ni pod bilo kojim stvorenjem. Zato što je naše poimanje slobode da kada učinimo seđdu, kada se sagnemo pred stvoriteljom, time smo doživjeli punu emancipaciju i nećemo nikada moći i morati da se saginjemo pred stvorenjem. I obrnuto, onaj ko nema snage da se pokori stvoritelju, rizikuje da će biti pokoren od strane raznih stvorenja, raznih tirana, raznih vlasti, raznih režima, raznih tlačitelja. A mi smo ovdje u Sandžaku kroz našu povijest svjedoci kakvi su sve pokušaji bili, ne samo tlačenja, ne samo gaženja, već u mnogim situacijama i teškim vremenima i ratovima čak i pokušaja da se ovaj kraj potpuno očisti od Bošnjaka, odnosno od muslimana. Sa takvim iskustvom opstanka, sa takvom duhovnom ideologijom, sa takvom orijentacijom, zapravo mi potvrđujemo da smo svoji na svome, da ne može sa ovoga prostora niko da nas otjera. Nažalost, siromaštvo i težak život su nas više ugrozili od svih dušmana i više su otjerali od svih naših protivnika. Ali mi moramo pokazati svijest o opstanku i sama činjenica da pravimo džamiju znači da ovdje postoje ljudi koji žele da žive ovdje i postoje ljudi koji su razasuti širom svijeta, koji žele da se vrate ovdje. To je velika odlučnost, to je ozbiljna orijentacija i takvima treba čestitati. Zato je izgradnja ovakve džamije ovdje u Tuzinju vjerska pobjeda, ali isto tako i nacionalna pobjeda, i kulturna pobjeda, i moralna pobjeda. Zato, Tuzinci, ja vam čestitam od srca, molim Allaha da vas nagradi, prije svega Vakife i Vakifa placa i Vakife novca i sve druge koji će se uključiti u podizanju ovoga Mubarek objekta, a posebno i oni koji će biti korisnici ovoga objekta. Neka vam je hajli Mubarek Olsun, nastavimo u duhu našega sandžačkoga, pešterskoga ponosa, slobodarskog duha i orijentacije da na ovom parčetu zemlje živimo
kao slobodna Božja stvorenja, svjesna svoje uloge na zemlji, svjesna svoje slobode, svjesna svoga dostojanstva i odlučno da čuvamo naš islamski identitet, naš bošnjački identitet, naš sandžački identitet i sve naše duhovne, tradicionalne, kulturne, nacionalne, porodične i sve druge vrijednosti. Mubarek Kosun, Esselamu Aleykum, wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Allah da potpomogne našeg narodnog poslanika muftiju Muamer Efendiju Zukorlića i da ga nagradi na ovako kratkom, ali dubokom, jezgrovitom i neiscrpnom izlaganju iz kojeg svi trebamo uzeti pouku. Sa nama je danas i naš cijenjeni direktor Medrese Gazi Isabek u Novom Pazaru, dr. Rešad Efendija Plojević, i ja ga pozivam da dovom okončamo ovaj današnji hajrli skup. Rešad Efendija, bujno. بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا إنا نسألك في يومنا ومقامنا هذا أن تجعل جمعنا وعملنا هذا مقبولا مرحوما وأن تجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما وأن لا تجعل فينا ولا منا ولا من حولنا شقيا ولا محروما يا رب العالمين اللهم ألف بين قلوبنا ووحد بين صفوفنا واهدنا ووفقنا إلى ما تحبه وترضاه منا يا رب العالمين يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات يا رب العالمين اللهم إنا نسألك في يومنا ومقامنا ولحظتنا هذه يا رب العالمين أن تولي أمورنا خيارنا الذين يخافونك ويرحموننا يا رب العالمين كما نسألك يا ربنا ألا تولي أمورنا شرارنا الذين لا يخافونك ولا يرحمونا يا رب العالمين اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال يا رب العالمين ونسألك يا ربنا أن تجعل بلدنا هذا بلدا آمنا وسائر بلاد المسلمين كما نسألك يا ربنا أن تنصر المجاهدين في سبيلك الذين يسعون بإعلاء كلمة الحق يا ربنا في بلدنا هذا وسائر بلاد المسلمين اللهم إنا نسألك أن تقهر وتخزل وتدمر أعداءنا من الكفرة والمنافقين يا رب العالمين وأن تخرجنا من بينهم سالمين غانمين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Allah, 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 All